Ovo vrijeme je vrijeme, braću moja draga, kada se veoma lako mogu izgubiti dobra djela. Kao što je Allah dao da je ovo vrijeme kad lako možeš uraditi se vape. Vidjeli ste, hoće dan Arefata nastupit, ti imaš tamo neki na Facebooku kamion prijatelja, imaš na Viberu 200 prijatelja, na WhatsAppu i samo uzmeš poruku od nekog tamo pezića i kažeš, ljudi, sutra je Arefat, postite. Znači, pošalješ samo jednim pritiskom, svima došlo. Nikad nije bilo lakše zaraditi dobro djelo. Nikad nije bilo lakše zaraditi sevap. Uzmiješ jedno predavanje od Safeta Kuzovića, samo link i svim ljudima iz zajtra pošalješ. Poslao si na 200 i sam jedan poslušao. Alhamdulillah, dobro, jedan poslušao. Pošalješ na 300, pošalo 5. Alhamdulillah, 5. Šta god oni nauči, šta god praktikuju, ja zato imam sevap. Besplatno, paša WhatsApp i nakon stoji čeka kad ću ja nešto na njemu poslati. Pa je ovo vrijeme kad veoma lako možeš uraditi dobri djel. Evo, mi koliko puta smo se obisnili, jutro smo tari priča za jednog brata, fina idli brati, čestiti, svašta nešto. Par braći otvorili neku grupu, ljudi, hajde da čovjeka pošaljemo na hađ, za par dana sabrane pare za hađ. Onaj koji je pokrenuo tu inicijativu i poslao čovjeka na hađ, ima nagradu hađa kao onaj koji će otići. A šta je uradio? Samo je imao inicijativu i samo je imao brigu. Evo, nova grupa, sabiremo za tog i tog hađa. Hajmo, ko će 100, ko će 200, jel leđima nešto radio? Ništa. Za 5 dana savrane pare, ode čovjek na hađ, uradio dobro djelo, ima za to nagradu. Ništa. Pa su ovo vremena kad možeš uraditi dobra djela. Ali isto tako su vremena kad ih možeš izgubiti. Pa su govorili selef prve generacije, teže je sačuvati dobro djelo nego uraditi. Ti uradiš dobro djelo i... Ali paša sad dolazi iskušenje da ga ne potrošiš. To ko kad imate ovdje, zaradiš pare, zaradio, hajdi uštedi da ostanu na kartici. Ne, dok dobiješ platu, sve iz oni supermarketa u tebe bodi. Treba ovo, ne mreš paru, ušteda si kruh. E to vam je i sa dobrim djelima. Ti njih uradiš, ali ovo uradio, ono uradio, ovo uradio, ono uradio, a samo dobra djela odoši. Božji poslanik ali se radi samo onom poznatom hadisu kojeg vi vjerujete, imam osjećaj da bi ga svi trebali na vratima ulaznim napisat. Kaže svojima sahabima, znate li ko je bankrot? Pa kažu, ko je bankrot, Allahov poslaniče? Bankrot je ko je krenuo u trgovinu pa propao. Ne, nekaj, bankrot je onaj ko dođe na sudnji dan, ima mnogo dobrih djela. Ali, kaže, udari ovoga, opsuo ovoga, potvori ovoga, prolio krv ovome, zakinu ovoga, zakinu onoga, pa će na sudnjem danu svi ljudi uzimati od njegovih dobrih djela. Pa će ga zatim kaj baciti u vatru. To je bankrot. To je gubljenje dobrih dijela. Sjedne čovjek na internetu, možda dao danas sadaku, klanju duha namaz, klanju noći namaz i dođe danas na internet, komentariše politiku, političare, daje, braću, džemat, kolege, prijatelje, na WhatsApp grupa, ovaj valja, ovaj ne valja, ovaj dobar, ovaj nije, a samo dobra djela tamo. Samo sad radi sad u kontrapravcu. No, jutro se broju na file, duha namaz, sada on ide up naprijed, sad ide nazad, odmotaj, odoši dobra djela. Pa čuvajte svoja dobra djela koja uradite.